Da su Nikšićani shvatili ozbiljnost epidemiološke situacije i zabrinjavajuće stalan rast novopozitivnih slučajeva koronavirusa, potvrđuje i poštovanje uvedenih epidemioloških mjera. Od juče je zabranjen rad ugostiteljskih objekata, izlazak od 22 sata do 5 sati ujutru, kao i kućne posjete. Ekipe službi zaduženih za kontrolu su do kasno sinoć bile na terenu i po riječima šefa opštinskog kriznog štaba Novice Milovića, i građani i ugostitelji bili su odgovorni. Prvi dan mogu da kažem da je protekao u redu. Sinoć smo također bili na terenu do kasnih sati i da nije bilo nepravilnosti ni nakon 22 sata. Milović se osvrnuo i na nezadovoljne ugostitelje koji su juče protestovali zbog uvedenih mjera, ističući da će krivično odgovarati ukoliko budu otvorili svoje lokale dok traje zabrana po odluci NKT-a. Kaže da bi i građani i vlasnici zatvorenih ugostiteljskih objekata najbolje shvatili težinu situacije kada bi proveli samo nekoliko minuta sa zdravstvenim radnicima koji se u COVID centrima svakodnevno bore da sačuvaju živote oboljelih. Od 18. septembra, kako sam koordinator za Nikšić što se tiče lokalnog štaba, želim da im se opet po hiljaditi put da im se zahvalim zbog poštovanja mjera. Svi u lokalnom štabu za kontrolu mjera će ostati dosljedni, principijelni, tako da će ukoliko bude otvaranje ugostiteljskih objekata, isti će biti zatvarani, pečaćeni i ukideće se dozvola za obavljanje djelatnosti. I naravno to je krivična odgovornost, bit će podnesene krivične prijave. Ja iskreno se nadam i znam da neće doći do toga, moramo biti solidarni, najveći problem je na našem zdravstvenom sistemu, to jeste našim doktorima, ljekarima i svim medicinskim radnicima u bolnici i da bilo ko od njih može samo 5 minuta da uđe u COVID zonu, da vidi sa čime se oni susreću, mislim da ne bi se više okupljali. Solidarnost, lična i društvena odgovornost ključni su u borbi protiv koronavirusa, napominje Milović, ističući da se vide pomaci i promjene u ponašanju sugrađana u odnosu na prethodne sedmice. Kaznena politika ostaće ista, a pojačane kontrole će se nastaviti kako bi nove mjere nacionalnog koordinacionog tijela u potpunosti bile ispoštovane i u narednim danima. Vidi se razlika, kao što sam rekao da su i ugostitelji i naši građani su poštovali. Nažalost, pojedinci koji su nijesu poštovani, oni su sankcionisani, podneseno je 13 krivičnih prijava, 5 prekršajnih postupaka je u toku, također i dva ugostiteljska objekta su sankcionisana sa velikim novčanim kaznama. Ali eto, da kažemo da je to je bilo neizbježno, međutim zadnjih 10 dana situacija je znatno poboljšana. Nadamo se da će tako da ostane, da svi ostanemo istrajni, da Nikšić pobijedi i da bi se eto, izborili sa, nažalost, ovim opakim i nepredvidivim virusom. Iz Centra bezbjednosti Nikšić saopšteno je da su ekipe sinoć bile na terenu i da su obilazile kako uže gradsko jezgro, tako i pregradska naselja. Raduje što nije bilo nesavjesnih sugrađana, a samim tim ni kazni.